Privredna komora Srbije i Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja nastavljaju sa planiranjem upisa učenika u srednje škole po modelu dualnog obrazovanja, a u cilju stvaranja novih kvalitetnih obrazovnih profila po meri privrede. Već godinama se proces planiranja upisa učenika realizuje, a s tim što je sada od ove godine novina, proces je digitalizovan. Privrednici koji su ranije dostavljali izjave o spremnosti preko maila stručnoj službi regionalne privredne komore Kruševac, od ove godine dostavljaju ovaj dokument preko portala Privredne komore Srbije, portal.dualnoobrazovanje.rs. Izjave o spremnosti dostavljaju Regionalnoj privrednoj komori Kruševac preko portala, navode obrazovne profile koji su im u ovom trenutku potrebni, navode broj učenika koji žele da prime na učenje kroz rad i eventualno i škole sa kojima žele da uspostave saradnju u dualnom obrazovanju. Takođe, novina od ove godine je da se pored ovog dokumenta dostavlja i zahtev za akreditaciju koji sadrži spisak prateće dokumentacije koja je neophodna po zakonu o dualnom obrazovanju. Proces nije komplikovan. Za sve one koji su učestvovali u dualnom obrazovanju mogu da napomenem samo da oni ne moraju da vrše registraciju na portalu. Za one kojima je prvi put da se uključuju dualno, prvi korak je registracija, a zatim i dostavljanje ovih dokumenata. Svu neophodnu pomoć mogu dobiti od strane stručne službe Regionalne privredne komore Kruševac, a kao još jedan vid pomoći organizuju se i tokom januara sastanci, to su info sastanci u online formatu. Oni se dele po sektorima i na ovim sastancima privrednici mogu da postave pitanja koja se tiču procesa planiranja upisa učenika, kao i uopšte o dualnom obrazovanju. 11. januara je već održan sastanak za sektore građevinske industrije, informacione tehnologije, hemijsku, gumarsku industriju, nemetala. 13. januara će biti organizovan za metalsku i elektroindustriju, energetiku, industriju nameštaja, papira, šumarstvo i preradu drveta. 15. januar je rezervisan za farmaciju, prehrambenu industriju i poljoprivredu. 18. januara mogu se prijaviti privrednici sektora kreativne industrije, saobraćaja, industrije tekstila, odeće, kože i obuće, a 19. januara iz sektora turizam, trgovina, komunalna delatnost, bankarstvo i osiguranje, tehničko ispitivanje i analize. Regionalna privredna komora Kruševac poziva sve poslodavce koji u ovom trenutku imaju problem sa deficitarnim zanimanjima i nekvalifikovanim kadrovima da se preko portala prijave i dostave izjavu o spremnosti, da dostave sve podatke koje se tiču obrazovnih profila koje su im neophodni. Jedino na taj način Rasinski okrug dobit će obrazovne profile po meri privrede. Ovom prilikom upućen je poziv privrednicima Rasinskog okruga da se pridruže na online info sastancima tokom januara sa početkom u 11 časova. Prijavu mogu izvršiti na linku online.pks.rs.